Do 9. novembra u vremenskom periodu od 7 do 17 časova izvodit će se radovi na delu državnog puta od Batajnice do Stare Pazove u oba smera i od petlje Dobanovci do Ostružnice u oba smera. Za vreme izvođenja radova vozna i brza kolovozna traka će biti naizmenično zatvorene za saobraćaj. Počeli su radovi na izgradnji nove raskrsnice saobraćajnice T6 Novosadski autoput Severna tangenta sa mostom Zemun-Borča zbog kojih je došlo do izmene u režimu obavljanja saobraćaja. Radovi se izvode u zoni Lakat krivine u kolovoznoj traci namenjenoj kretanju od Beograda ka Novom Sadu i obezbeđeni su adekvatno privremenom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Na deonici od mosta preko Save kod Ostružnice do petlje Dobanovci saobraćaj se obavlja prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji uz ograničenje brzine na 60 km. Za saobraćaj je zatvorena zaustavna traka u smeru Ostružnica Dobanovci. Siguran i bezbedan put želi vam Radio Televizija Srbije.